Povucite se malo na kontra. Oh,
Bliže. Tu.
Ajde, idi! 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 Ajde, idi!
Nije pauza da vidimo ne bih problem. Dunav izjednačio proti Kozare. Kozara, koji? Kozara koji? Nestalo, pičku mater. Vidite, smetite gori. Kozara, kozarci. A to mi spali koji? Koji? Radi to, bre, ti je, daj! Ne gubi je! Vrati pao!
Bojane, diži druga, nemoj tu da ga kopaš, diži tamo. Dobre, dobre, samo probaj unutra. Ne može on tu ništa. Mato, Mato, spusti još. Dođi vamo, Mato, dođi još vamo. Evo, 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 evo. Sas, Mato, ajte ljudi, ne komplikujte. Ajde! Nastavi, Mato. Evo je! Sam, bravo, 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 bravo. Bolje na vas. E, loptu! Sedi tamo! Čove čuljak! Ne da legneš, nego da sedneš. Evo, evo.
koga! Bez koga! Bravo, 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 sine, bravo, dobre, moje, dobre. Daj mu je! Dupli faul, sudija je faul. Dobar, dugo, dobar!
Thank you.
Ovo je veliki problem. Ovo je veliki problem. Ajmo, Beli, možemo, Beli! Idemo brže! Zadnji minut, Ivan!
idi ti! Ajde, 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 na to! Gore! Gore! Još jedan nazad!